Imamo primjer, navešćemo primjer jednog vjernika ljekara koji je otišao kod jednog čovjeka da ga liječi od šećera, dijabetes. Išao kod njega kući. I onda kad je završio posao, ovaj čovjek mu kaže: moj sin će da te odbaci, da te vrati kući. I tako on sa ovim njegovim sinom u auto i ovaj lekar vjerni pita ovog mladića, pita ga o namazu. Šta kaže ovaj mladić? Imate, braću, ovo danas mladića, ovi koji nisu mladići, koji se ponašaju na ovakav način kako se ponaša ovaj mladić. Kaže: pusti namaz, vjera, pusti, kaže, to je prazna priča. Pa mu je ovaj vjernik rekao: ovo mladiću, zar se ne bojiš džehennema? Zar se ne bojiš Allahove vatre? Zar misliš da ćeš na dunjalu postati vječito? Zbog čega si stvoren? Kaže ovaj mladić: često danas čujemo braću tu rečenicu. Kaže: u džehennem će oni koji su lijepi. Izigrava se. Kaže: u džehennem će oni koji su lijepi. Pa je ovaj lekar vjernik rekao mladiću da mu stane i izašao iz auta. Izašao iz auta. Pa nakon godinu dana šta se dešava? Vidite kad Allah, koliko je Allah dobar prema svojim robovima. Vidite koliko je Allah dobar prema ovom mladiću koji se tako ponašao. Kaže, izigravao se, kaže, u džehennem će oni koji su lijepi. U smislu, jako ću tamo, ne uzgujem. Nakon godinu dana ponovo ga zove ovaj čovjek. Ponovo ide i ponovo vidi da ga ovaj njegov sin vrati. Kaže ovaj lekar: ne, neću sa njim. Kaže: neću sa njim da se vrati. Kaže mu ovaj čovjek, kaže: moraš ga sačekati dok se vrati sa jacijem. Nakon godinu dana, kaže: moraš ga sačekati da se vrati sa jacijem. Počeo da klanja. Počeo da klanja. Pa je ovaj lekar sačekao ga i vozeći ga, ovaj mladić mu priča šta mu se desilo. Na koji način ga je Allah vratio. Kaže: radio sam u jednoj turističkoj agenciji koja je vodila ljude na hač i na umru. I jedne prilike kad sam bio na umru, bio sam, kaže, ateista, nisam vjerovao u Allah. Kaže: ostao sam sam u hotelu. Htio sam učiti određene grijehe, ali mi se nije dao. Pa sam, hajde, kaže, da odem da vidim Kjabu. Hajde da odem da vidim Kjabu. Pa sam otišao, a to je bio dan kada pleme koje je zaduženo da otvara Kjabu toga dana, bio je red da se otvara Kjaba toga dana. Otišao sam kod Kjabe, prišao sam, kad jedan od tog plemena pita me, kaže: hoćeš ti da uđeš u Kjabu da klanjaš? Ja niti klanjam, niti vjerujem u Allah, ne uzmim. Pa sam, hajde, kaže, da uđem. Kad sam ušao u Kjabu, kaže, rekao sam: Gospodar moj, ja ti se kajem. Allah moj, ja ti se kajem. Kaže, izašao sam iz Kjabe kao nov, kao te, rođen. I od tada vidio sam, primio sam i šaret. Allah me je doveo da uđem u Kjabu, da to bude i šaret za mene, da se vratim Allahu subhanahu. I imamo, braću, primjer jednog profesora, ateista je bio u Limanu. Nevjerni, govorio svojim studentima laži, govorio im da ne vjeruju u Boga. Pa vidite kako je Allah milostiv prema ljudima. Pored toga što je sve to govorio, propovijedao, kaže, dao mu je, vidite kad Allah hoće nekoga da uputi, on ti pošalje iskušenje da te vrati, da shvatiš šta je život, da shvatiš šta je, da si nejak. Kaže, razboljela mu se čerka. Od doktora kaže, ovo je bolest koja je rijetka i kaže, vjerovatno će nas ubiti smrt. Pa je ovaj profesor filozofije toliko je bio tužan
u sobu ušla njegova žena i zatekla ga, nakon svega toga zatekla ga kako pada, kako je na seždi i govori: Allah moj, ljudi govore da te ima. Ako te ima, ili usmrti me, mene i moju čerku, ili daj da ozdravim vam večer. Pa je išao svojim studentima govorio: ja se kajem za ono što sam govorio. Ja se odričem svega onoga što sam govorio o Allahu. Allah ga je vratio. I dao je završetak koje priče da je Allah dao da se ova njegova čerka izliči. Vidite, braćo, kad Allah želi dobro, šalje ti određeno iskušenje. Zbog čega? Prvo, da te ispita. Ako si vjerni, da te ispita. Ako si vjerni, da te ispita. Imate puno oni, kad mu ide sve dobro po planu, kad mu ide dobro sve po planu, sve je dobro. I zaboravi na Allah. Ali kad Allah pošalje iskušenje, onda ovo vidi. Allah ovima kaže u Kur'anu: وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ. Ima ljudi koji vjeruju Allaha samo na jeziku, samo ovako. وَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ. Ako ga zadesi dobro, اطْمَأَنَّ بِهِ. On je zadovoljan, spokojan. A ako ga zadesi neko iskušenje, on se vrati u džahilijet. Takvi su ga ženski propustili kao kraje. Zatim Allah želi da te očisti. Neće vjernika drvi gosti, a da mu Allah za to ne oprosti određeni broj grija. Molim Allah uzvišenog da su molim da očisti naša srca, molim da uzvišenog da se smimo našim umodima, molim da uzvišenog da su upete u džende, društvo to sami da bi ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تعالى وتبارك في نظم الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له واتقوا إن الدين عند الله